Subvencije za povećanje plata radnika jedna je od podsticajnih mjera vlade za privredne subjekte koji su do 29. februara mogli da konkurišu za ova sredstva. Na javni poziv prijavilo se 870 privrednih subjekata za 31.572 radnika kojima su poslodavci povećali primanja od jula do decembra prošle godine. Za vrijednost ovih subvencija vlada je planirala oko 12 miliona maraka. Vlada Srpske već nekoliko godina daje subvencije onima koji u privatnom sektoru povećavaju plate zaposlenim. Pomaže sa 70% iznosa za doprinose i poreze na platu za dio uvećanja neto plate. Na nedavno završen javni poziv za ova sredstva konkurisalo je blizu 900 privrednih subjekata, navodi ministar privrede i preduzetništva Vojin Mitrović. Oko 870 privrednih subjekata je konkurisalo za 31.000, mislim da je 572 radnika. U principu je povećanje plate radnika za 20,38%, što znači da postoji zaista zainteresovanost privrednih subjekata i da ova mjera koja vlada primjenjuje kod privrednih subjekata ima efekta. Potvrđuju to i privrednici iz Bijeljine koji su i ove godine, kao i prethodnih, korisnici ove subvencije. Fabrika Pasko je jedna od najvećih stranih investicija u regiji, zapošljava 1201 radnika. Ostvarili su pravo na subvenciju od 200.000 maraka, očekuju još 400.000. Mnogo znači, a šta je poenta? Poenta je što je većinski strani kapital njemački i to stranac izuzetno dobro cijeni. Kad vidi da država je stoji iza poslodavca gdje idemo zdravo, napredujemo, rastemo. Investitor najavljuje nove pogone, kažu u Pasu. Poljska Pas ima veliku broj radnika i kompanija koja je rastujuća, otprilike 36 godina je u Sanoku, preseljava punim gasom u Bijeljinu. To treba maksimalno da iskoristimo, ali mora imati podršku prateći službi. I Mega Drvo iz Bijeljine svake godine konkuriše za subvencije za povećanje plate radnicima. U 2023. godini konkurisali smo i to iznosi negdje oko 26 do 27.000 maraka. U suštini to veoma znači za privredu jer se time postiče znači zapošljavanje i povećanje plata radnika da ne bi došlo do odliva radne snage iz zemlje. Sudeći po broju subjekata koji redovno konkurišu za ova podsticajna sredstva i broju zaposlenih u ovim preduzećima, samo po ovom osnovu u sembersku privredu se slije više miliona maraka budžetskih sredstava. Ti privredni subjekti, prije svega Sport Vision, Mega Drvo, Spekta, Dink, Bingo, Pas, Telrad, Nešković, osiguranje, FIS, osiguranje, Nešković, ZP, Komerc, Borc i ono što je vrlo interesantno, ja bih to želio da napomenem, a to je RTVBN. Za subvencije privatnom sektoru u Srpskoj za povećanje plata zaposlenih planirano je oko 12 miliona maraka. I da ne bude zabune, ova mjera se ne odnosi na povećanje plata po osnovu povećanja minimalne plate od 1. januara ove godine, što je zakonska obaveza poslodavca.